Najsavremenija destilerija u Srbiji nalazi se na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Pogon za proizvodnju rakije finansiralo je Ministarstvo nauke, a automatizovali su ga profesori i studenti. Uskoro će moći da modernizuju i postrojenja fabrika koje do 30. novembra apliciraju za evropski projekat automatizacije proizvodnih pogona. ETF je partner, a projekat može biti vredan do 250.000 evra. Pored poljoprivrednih proizvoda na vrhu srpske izvozne liste, nažalost, je i inteligencija. Da bi umesto sirovog voća izvozili, na primjer, rakiju, valjalo bi da mladi stručnjaci automatizuju više ovakvih postrojenja. Za razliku od tradicionalnog srpskog kazana, automatski očitava nivo alkohola i temperaturu komine. Tehnologija možda ne može da nadmaši druženje pored kazana, ali što se tiče ukusa... Može da ima samo bolji. Ne može nikako imati lošiji, jer ste vi praktično tradicionalno znanje preneli na mašinu i primjenom savremenih tehnologija učinili da ona uvek ispadne najbolja i kvalitetna. Dušan Karić je master rad pisao o destileriji.